Vojvodina u 2021. Novi konkurs u oblasti sporta. Sedma sednica Skupštine grada Sombora. Veliko interesovanje za vakcine. Akcija dobrovoljnog davanja krvi. Na konferenciji Vojvodina u 2021. koja je organizovana pod pokroviteljstvom pokrajinske vlade, u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine učesnici su kroz pet panela razgovarali o privredi, zdravstvu, turizmu, kulturi i mnogim drugim temama u uslovima nove normalnosti, situaciji izazvanoj zbog pandemije koronavirusa. Gradonačelnik Sombora Antonio Ratković kao i predsednica opštine Apatin Dubravka Korać učestvovali su u panelu pod nazivom Učimo jedni od drugih, koji prema tradiciji okuplja čelne ljude vojvođanskih gradova i opština. Tema je bila lokalna samouprava i stanje u 2020. godini, kako smo uspeli da se izborimo sa pandemijom koronavirusa, uticaj na budžete i planove u 2021. godini. Svakako da smo svi zaključili zajednički da sve lokalne samouprave su se u 2020. godini za vreme vanredne situacije dobro snašle. Prema njegovim rečima, zbog dobre organizacije svih nadležnih institucija, građani nisu bili oštećeni za sve one investicije koje su bile planirane, bez obzira na vanredno stanje i tešku situaciju izazvanu pandemijom COVID-19. Grad Sombor kontinuirano brine o svim svojim sportistima i uprkos teškoj godini koja je za nama, finansijski je podržano 86 sportskih udruženja, 20 najuspešnijih mladih sportista kroz stipendije, a 12 trenera je dobilo naknadu za stručno-pedagoški rad u oblasti sporta. Prema rečima Antonije Naćko-Sanović, članice Gradskog veća za oblast sporta, dece, omladine i zdravstva, grad je i ove godine opredelio sredstva te raspisao novi konkurs za sufinansiranje programa u oblasti sporta. Za tu namenu iz budžeta grada Sombora je izdvojeno 50 miliona dinara, to je 6 miliona dinara više nego 2020. godine. Sredstva su opredeljena u visini 47 miliona dinara za sufinansiranje godišnjeg programa sportskih organizacija i 3 miliona dinara za stipendiranje mladih perspektivnih sportista. Javni konkurs je okačen na sajt grada Sombora, objavljen na internet prezentaciji Sportskog saveza i objavljen je 29. januara u somborskim novinama. Ujedno, Sportski savez grada Sombora je mailom poslao konkursnu dokumentaciju svim sportskim organizacijama sa teritorije grada Sombora koji su registrovani u APR-u najmanje 30 meseci i članovi su Sportskog saveza grada Sombora. U Velikoj skupštinskoj sali Županije održana je sedma sednica Skupštine grada Sombora kojom je predsedavao predsednik Skupštine Zoran Rus. Odbornici su odlučivali o 9 tačaka dnevnog reda, a glavna tema o kojoj su raspravljali bila je deklaracija o ulozi funkcije upravljanja ljudskim resursima u organima grada Sombora, koju su odbornici većinom glasova usvojili, smatrajući deklaraciju ostvarivom. Također, posebnu pažnju dali su odluci o pijacama, koju su usvojili većinskim glasovima. U nastavku sednice, između ostalog, odbornici su odlučivali i o odluci za postavljanje kioska, a dali su i saglasnost na statut apotekarske ustanove Sombor. Imenovan je Savet za međunacionalne odnose Skupštine grada Sombora, kao i Upravni i Nadzorni odbor apotekarske ustanove Sombor. Također, razrešeni su i imenovani članovi školskog odbora u školi za osnovno i srednje obrazovanje sa domom Vuk Karadžić. Somborci su prema dosadašnjim reakcijama pokazali veliko interesovanje za vakcinaciju protiv virusa COVID-19, a u proseku se vakciniše oko 450 ljudi dnevno. Pacijenti dolaze sa pozivom e-uprave, međutim, prema rečima doktora Zdravka Hlodika, dešavalo se da prime starije sugrađane koji još uvek nisu bili pozvani od strane nadležnih institucija.
Pored redovne vakcinacije sugrađana, u hali Mostonga se vrši i imunizacija prioritetnih grupa, kao što su zdravstveni radnici, policijski službenici, a očekuje se da se narednih dana vakciniše i vojska. Do sada nismo imali nikakvih neželjenih reakcija od pacijenta. Svi pacijenti, kao što vidite, poslije vakcinacije ostaju pola sata da sjede. Tu su pod nadzorom volontera i medicinskih sestara. Do sada, kažem, nismo imali neželjenih dejstava. 8. februara kreće revakcinacija. Na punktu u hali Mostonga zdravstveni radnici će istovremeno vršiti i vakcinisanje novih pacijenata kao i revakcinaciju. Prema planu, prvog dana će biti revakcinisano oko 250 pacijenata, očekuje se da se narednih dana revakciniše u proseku 450 građana dnevno. Gradonačelnik Sombora Antonio Ratković primio je kinesku vakcinu i tom prilikom se zahvalio svim zdravstvenim radnicima i volonterima koji daju doprinos u borbi protiv pandemije koronavirusa i imunizaciji stanovništva. Ja sam želeo da i sa svojim ličnim primjerom pokažem koliko je masovna imunizacija bitna za sve naše sugrađane i pozivam sve ljude koji žele da se vakcinišu, da se prijave preko e-uprave i da dođu ovdje na punkt za imunizaciju i da prime vakcinu. U prostorijama Centra za edukaciju Crvenog krsta Sombor u saradnji sa partnerima iz Zavoda za transfuziju Vojvodine organizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi. Zbog pandemije izazvane koronavirusom smanjene su zalihe svih krvnih grupa, a kontinuirano snabdevanje komponentama krvi je neophodno kako bi u svakom trenutku bilo dovoljno krvi za hitne situacije, vitalno ugrožene pacijente, za terapiju onkoloških bolesnika kao i planirane hirurške intervencije. Zbog toga se apeluje na sve građane, ukoliko im zdravstveno stanje dozvoljava, da se odazovu akcijama davanja krvi koje Crveni krst organizuje. Podršku akciji dobrovoljnog davanja krvi mogu da daju svi zdravi punoletni građani do navršenih 65 godina života.